Za ovogodišnji sajam pirotske peglane kobasice prijavilo se 44 proizvođača ovog delikatesa. Pripreme za ovu manifestaciju počele su krajem prošle godine. Ovaj sajam ne menja termin 26. i 27. januar, to je posljednji vikend u januaru, sedmi po redu koji se organizuju u hali. Prošle godine smo imali 38 izlagača, ove godine imamo 44 prijavljenih izlagača i ja gotovo verujem da će svi oni proći i mikrobiološku analizu i analizu i ocene komisija, tako da će se svi na neki način naći na sajmu u hali, jer zbog ograničenog mesta moramo do tog nekog broja 40, 45 je neki maksimum do koga možemo ići kada su u pitanju proizvođači pirotske peglane kobasice, odnosno izlagači na sajmu. Svaki proizvod peglane imaće i svoj QR kod. Svoje proizvode izložit će i predstavnici mlekara i vinarija, a ispred hale K bit će izloženi i proizvodi domaće radinosti. U samoj hali naći će se i proizvodjači sira i kačkavalja iz centralne istočne Srbije i uglavnom iz našeg regiona, iz Pirotskog okruga, jer je to na neki način promocija i tog našeg brenda i tih proizvoda. I u jednom delu će biti vinari iz centralne, južne i istočne Srbije. Također promovišemo i taj deo, jer sami proizvodi međusobno idu u kombinaciji jedan sa drugim. Tako da, otprilike nekih stotinak izlagača u samoj hali, a verujte mi, negde preko 100-150 i na prostoru ispred hale, ali to su proizvodjači suvenira, domaće radinosti. Također svi oni moraju da budu registrovani. To je ono što smo uveli od pre 3 godine i tu će biti rigorozna kontrola, nikakvi suhomesnati i mesnati proizvodi, roštilji i ono što nije, ovo što ne ispunjava osnovne sanitarne i higijenske uslove za prodaju ili za proizvodnju, neće biti i neće se dozvoliti napolju. O najboljima će i ove godine odlučivati sedmočlani stručni žiri. Cena ulaznice je 200 dinara, u pretprodaji do 25. januara karte se mogu nabaviti po ceni od 150 dinara, kaže Zlatkov. Svečano otvaranje sajma je 26. januara. Manifestaciju organizuju Turistička organizacija Pirot i Udruženje proizvođača pirotske peglane kobasice pod pokroviteljstvom grada Pirota uz podršku Doma kulture, Sportskog centra, kompanija Tigar Tires i Dunav Osiguranje.